To što Radman govori, on je njihov ministar inostranih poslova. Dakle, on prenosi ono zvanični stav svoje vlade. I kad slušate Plenkovića, njihovog predsjednika vlade, isto to priča, jeli, svo vrijeme. Oni su dio Evropske unije. Evropska unija, kako znate, podržava, recimo, Ukrajinu na sve moguće načine u ovome rusko-ukrajinskom ratu i naoružavaju ih i, ne znam, primaju, milione su primili Ukrajinaca, oni imaju i povlašteni status u svim tim zemljama Evropske unije. I ne samo Hrvatska, nego ta cijela Evropska unija traži od Srbije već dugo vremena da se opredijeli ili za Evropsku uniju, za njihovu politiku, ili vodi neku svoju politiku. Srbija je još uvijek na putu ka Evropskoj uniji i onda morate očekivati da li taj Radman svaki put kaže sa biranim riječima, rekao bih da ne, i njegove intelektualne mogućnosti izazivaju često podsmijeh i u samoj Hrvatskoj, jeli? Ali on zapravo, šta god, kako god to iznio, mogao je naravno i ljepšim riječima diplomatskije da to kaže, ali suština je ista. Poruka je Srbiji, ako hoćete u Evropsku uniju, morate se ponašati kao Evropska unija, to jest morate prekinuti sve odnose sa Rusima, sa Rusijom, jer po njima, po tom zapadu, Rusija je agresor na Ukrajinu i vidite šta sve zapad ulaže da Rusija ne pobjedi u tome ratu. Ovo je super izborna godina, ova 2024. u Hrvatskoj. Imat ćemo i izbore za Sabor, parlamentarne izbore za Evropsku uniju i predsjedničke izbore. Ne samo u Hrvatskoj. Ovo je, kažu, historijska izborna godina u cijelom svijetu, gdje imate izbore u 60 država, među njima i Rusija i Sjedinjene Američke Države. Mnogi kažu, od rezultata ovih izbora zavisit će i kud će u globalnom smislu krenuti svijet, je li tako? U Hrvatskoj je to poznata stvar, iako je od završetka rata prošlo, evo, 29 godina u Hrvatskoj, onih Bljeskova i Oluja, jeli, i još se uvijek izbori gube i dobijaju u odnosu pojedinih stranaka prema Srbima. Ta mržnja je uvijek prisutna, posebno, rekoh, pred izbore, u tim izbornim kampanjama. Jer mnogo je bilo sukoba u prethodnom vijeku, u 20. vijeku, imali smo i prvi rat i drugi rat i rat 90-ih, gdje su ostale te razne jake posljedice, jer mnogo je ljudi stradalo i na jednoj i na drugoj strani, i to Hrvati naravno u ovim trenucima, ali pošto su stalno neki izbori, ako nisu izbori, postoje neke druge akcije, dakle, političari tu mržnju podgrijavaju, tamo se ima mnogo diskriminirajućih zakona prema Srbima, tamo se u Hrvatskoj neprekidno sudi Srbima i pripadnicima JNA za ratne zločine, iako je ovoliko godina prošlo od rata. Evo, samo u februaru, po Veritasovim saznanjima, vode se glavna rasprava ili glavni procesi protiv 132 osobe za ratni zločin pred 4 suda, o čemu naši mediji ne izvještavaju, jeli? A od tih 132 samo je jedan pripadnik HVO-a. A ovo sve drugo su pripadnici, kako rekoh, bivše JNA, bivše Republike Srpske Krajine, funkcioneri iz Republike Srpske Krajine i Srbije. I preko tih presuda se stvara ili potkrepljuje njihov zvanični narativ da su oni žrtve agresije Srbije uz pomoć JNA i lokalnih Srba. I to će tako biti dok im god donosi ove političke poene. A onda, naravno, nedavno kad su spalili za vrijeme tog fašnika
karnevala, jeli, lutke sa likovima Vučića i Putina, da je to kod nas izazvalo jednu određenu reakciju i sad isto ova Grlićeva izjava imala je reakciju, protestnu notu i Vučić se sam oglasio, jeli, nije ih žalio, ne žale ih naši, jeli, prigovaraju im njihovu nacističku, ustašku prošlost i tako dalje, i to ne donosi poboljšanju tih međudržavnih odnosa koji nikad nisu bili gori do sada, na veoma su niskoj razini, čak, to sam malo prije govorio o misiji, bili su bolji kad se vodio najkrvaviji rat 90-ih, tad su predsjednici država Hrvatske i Srbije, Tuđman i Milošević, imali redovne kontakte i sastanke direktne ili preko svojih punomoćnika.